U mesnoj zajednici Prijevor počela je izgradnja nove saobraćajnice koja je oštećena prilikom izgradnje deonice autoputa Miloš Veliki. Ova saobraćajnica je dužine 4,5 km i širine 5 metara, a spaja Prijevor i Trbušane. Investicija je vredna 81 milion dinara. Vlada Republike Srbije je ovaj novac obezbedila i ono što smo obećali, Vlada Republike Srbije, ministar Vesić i svi mi građanima, da ćemo 32 km saobraćajnica koje su uništene u ovih 11 mesnih zajednica biti ili rekonstruisane ili uglavnom u potpunosti izgrađene nove. Dakle, ovo je jedna od tri koje smo do sada uradili. Da podsjetimo, uradili smo 5000 metara u Rakovi, oko 1,5 km u Vranićima i evo 4,5 km ovde u Prijevoru i Trbušima, što je ukupno oko 11 km. Imamo još nekih 1000 metara dodatnih radova u rekonstrukciji samog republičkog regionalnog puta. Dakle, 12 km, ostane još 20 km da uradimo već na proleće naredne godine. I to su mesne zajednice Gornja Gorevnica u tri pravca, Milićevci, put ka Rudniku, Trbušan je jedan manji deo Ljubića, Sokolića i jedan veći deo, odnosno najveći deo, najveća deonica u mesnoj zajednici Pakovraće. Gradonačelnik se zahvalio građanima na strpljenju. Hvala pre svega građanima koji su tri godine trpeli, ali svesni da se gradi kapitalni objekat, autoput koji je obilaznica oko našeg grada, do leta naredne godine treba da se završi pun profil autoputa od Čačka do Požege, što će u mnogome rasteretiti saobraćaj u našem gradu i već je rasteretio. Hvala, kažem, građanima svih ovih mesnih zajednica koji su trpeli u prašini i u blatu. Evo, dolazimo u situaciju da sva obećanja koje je Vlada Republike pre svega dala i mi naravno na lokalu da ispunjamo. Gradonačelnik Todorović je posetio i mesnu zajednicu Ljubić, gde je u toku izgradnja tri saobraćajnice. Krak 1 ulice Gvozdena Paunovića sa dosta dece, dosta mladih, veoma gusto naseljeno naselje i naravno imamo i već izgrađenu javnu rasvetu i ostalu infrastrukturu od vodovodne mreže, gasifikacije i svih ostalih neophodnih uslova za život. Radujem se zato što ima dosta dece i naravno da je ovo veoma značajno za građane Ljubića. Također i još jedan krak 2 koji je u samoj izgradnji i saobraćajnicu pored vrtića Čudesna šuma, odnosno Radulović, od nekih 100 metara. Iz budžeta grada za ove investicije izdvojeno je 9 miliona dinara.